Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Narodne republike Kine u Beogradu, Li Manchanga, koji mu je uručio pismo predsjednika Xi Jinpinga. Predsjednik Xi je, kao što je ranije saopšteno, prihvatio poziv predsjednika Vučića da ponovo posjeti Srbiju. Vučić je istakao da je sa kineskim ambasadorom razgovarao o brojnim projektima između Kine i Srbije. Mi ćemo i danas da razgovaramo o brojnim projektima između Kine i Srbije. Od infrastrukturnih projekata posebno će biti zadovoljni građani Arilja, Ivanjice, Sjenice, Pazara i drugih, zbog toga što ćemo da pričamo o nastavku saradnje i izgradnje autoputa prema Boljarama, prema granici sa Crnom Gorom, ali i o mnogim drugim projektima. I ja znam da ničega od toga ne bi bilo da nema direktne podrške predsjednika Xija i rekao bih, možda preterano, ali ne samo njegovog dobrog odnosa, već i njegove ljubavi prema Srbiji. Zato je vest o njegovoj želji da se sastanemo ponovo, da se ponovo vidimo, veoma značajna za Srbiju, od ogromnog značaja za našu zemlju. Vučić i kineski ambasador razmotrili su konkretne korake oko realizacije zajedničkih projekata, poput izgradnje industrijskog parka u Beogradu i završetka deonica autoputeva koji grade kompanije iz Kine, dodaje se u saopštenju. Ambasador Li je preneo da postoji veliko interesovanje kineskih kompanija za buduće ulaganja u Srbiji, pomenuši kao primjer revitalizaciju regionalne deponije u Nišu.